Najnovije istraživanje o korupciji koje sprovodi organizacija Transparency International pokazuje da je Crna Gora nazadovala za 9 mjesta u odnosu na prošlu godinu i zauzela 76. poziciju od 175 zemalja svijeta. To je, kako kažu iz Uprave za antikorupcijsku inicijativu, jasan znak da treba uložiti dodatne napore u borbi protiv korupcije. Ovogodišnja pozicija Crne Gore na listi Transparency Internationala jasan je pokazatelj da borba protiv korupcije u narednom periodu mora biti još efikasnija. Dosljedna primjena novih zakona kao i striktno sprovođenje aktivnosti predviđenih strateškim nacionalnim antikorupcijskim dokumentima i akcionim planovima za poglave 23 i 24 će doprinijeti daljem smanjivanju nivoa korupcije. Iz uprave objašnjavaju da razlog za slabiju poziciju može biti to što istraživanjem nije obuhvaćen period do kraja godine u kojem će, kako kažu, biti realizovane brojne aktivnosti iz ove oblasti. Tokom decembra bi trebalo da budu usvojeni zakoni koji će doprinijeti efikasnijem suzbijanju korupcije, kao što su na primjer Zakon o sprečavanju korupcije, Zakon o finansiranju političkih partija i Zakon o lobiranju. Svi ovi zakoni su u proceduri za donošenje kod Skupštine Crne Gore. Dok iz opozicije smatraju da je izvještaj odraz realnog stanja kojeg su, kako kažu, svi svjesni, za vladajuću stranku ovakvi rezultati nijesu zabrinjavajući. Dok god se ne pokaže politička volja da se obračunamo sa korupcijom prije svega na visokom nivou, bit ćemo na ovom ili nažalost možda iduće godine na nižim mjestima. Ne može se stalno bježati od toga da se utvrdi odgovornost u maltene cijeloj javnosti vidljivim slučajevima korupcije. Počinjemo od onih dokumentovanih u aferi Snimak, pa do sve onih koji su politički motivisane i vrlo jasna, pa sve do, ako hoćete, i političke korupcije. Ne zabrinjava me toliko činjenica što je u ovom momentu na ni palo za 9 mjesta, kako vi kažete, ali može jedino da me zabrinjava ukoliko društvo nije spremno da se uhvati u koštac sa problemima i sa generatorima koji dovode do toga i u potpunosti idu ka tome da se sprečava taj neželjena pojava koja, nažalost, ili ne znam kako da kažem, nije samo prepoznatljiva za našu državu, nego za koju nije imuna ni jedna država na svijetu. Analitičari upozoravaju da kasnimo sa ispunjavanjem brojnih obaveza iz poglavlja 23 i 24, da još nije formirana Agencija za sprječavanje i borbu protiv korupcije, kao i da nemamo adekvatan institucionalni okvir za tu borbu. Stoga ocjenjuju da ovakvi rezultati nijesu iznenađenje. Kada sve to uzmemo u obzir, ovaj izvještaj ne govori nešto spektakularno novo, to je neki kontinuitet koji mi nažalost imamo u Crnoj Gori i koji ćemo u perspektivi morati da prekinemo, da uradimo neke stvari koje moramo da uradimo, da uložimo dodatni napor i da jednostavno Crna Gora pokaže, odnosno crnogorske institucije u konkretnom slučaju, da su sposobne da se bore sa korupcijom na visokom nivou. Prema izvještaju Transparency International, zemlja sa najmanjim stepenom korupcije na Balkanu je Slovenija. Slijede Hrvatska, Makedonija, Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina, pa Kosovo. Na samom vrhu, kao zemlje u kojima ima najmanje korupcije, tradicionalno su se našle skandinavske zemlje, a na prvom mjestu je Danska.